Pirot i Srbija su veoma važni za Mišlen, izjavio je predsjednik Mišlen grupe Floran Menego posle sastanka sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem i direktorom Slobodne zone Pirot Draganom Kostićem u Njujorku. Imali smo veoma dobar sastanak, razgovarali smo i o projektima koje grad Pirot planira da realizuje. Već godinama imamo odličnu saradnju sa Pirotom i time smo veoma zadovoljni. Kaže da planiraju da i u budućnosti investiraju u Srbiju i Pirot. Imamo fabrike u mnogim državama, a Srbija je veoma važna za nas. Performanse fabrike Tiger Tire su među najboljim u celoj Michelin grupi. Trenutno su u fabrici dizajniraju ekstenzije, koje su prava umetnička dela. Imamo veoma posvećene radnike sa odličnim sposobnostima. Delegacija Pirota boravi u Njujorku na poziv Menegoa. U Ujedinjenim nacijama u toku je samit o klimatskim promenama.